prvu titulu prvaka svijeta sam osvojio 2016. godine, a ove godine, znači 2018. prije mjesec dana u krajem aprila sam također, znači, potvrdio tu titulu i uzeo ponovo, znači, mjesto prvaka svijeta. U osnovi to je jedan blag sport koji mogu da treniraju muškarci, žene i djeca, da uči nas samopouzdanju, uči nas da razmišljamo. Ovo je veoma jedan sport koji koristi inteligenciju. Sporedi ga najviše sa šahom, sa šahovskom tablom, gdje pored snage i fizičke spreme, mudrost i tajming protivnika je veoma bitan. Kada sam stavio sliku da idem na svjetsko takmičenje, jedan je dole prokomentarisao, kaže, ja sam rekao, dovite za mene, eto ide na svjetsko takmičenje. Pa je jedan rekao, kaže, ma ništa, kaže, nema od naše dove, ako se ti nisi dobro spremio, ti ćeš fasovati. Tako je baš, dobit ćeš degeneka. I sport i vjera nas uči da budemo, da imamo svoju jaku ličnost, pozivaju na zdravlju, znači da zdravo živimo. Vjera nam zabranjuje poroke, zabranjuje nam opojna pića, zabranjuje nam sve ono što uništava nas, kao što Allah Dželešanu kaže u Koranu, i nemojte ubijati sami sebi. Ako ćemo svakog onoga koji gleda da treba da ima bradu na svom licu, znači muškarac, i da ne treba da se brije. Ako ćemo i njega generalizirati usto ide u džamiju, ako ćemo reći da je on ekstremista, onda ćemo mnogim ljudima nepravdu učiniti. Sad ako mene lično pitate za moju bradu, ja ću reći da je moj poslanik Muhammed a.s. njegovao bradu, imao je i evo ja viđevši ga čak i usnu, a mi imamo jedan hadis da ko Muhammed a.s. vidi usnu, kao da ga je vidio na javi. Znači, to je taj njegov izgled. Ne može se niko pretvoriti u njegov izgled pa da vidite nekoga drugog. Ja sam ga vidio da je imao identičnu bradu kao ja.